U organizaciji Ureda za koordinaciju bošnjačkih vijeća, a bošnjačkog vijeća u Crnoj Gori kao domaćina, sinoć je održana svečana akademija Narod za evropsku budućnost regiona u Podgorici. U ime Ureda za koordinaciju bošnjačkih vijeća prisutnima se obratila predsjedavajuća dr. Misala Pramenković. Bošnjaci su autohton evropski narod. Porodica evropskih naroda je nezamisliva bez Bošnjaka. Mi smo narod koji se nema čega stidjeti. Bošnjaci danas u svim zemljama u regionu pokazuju da su opredjeljeni za mir, stabilnost i opšti prosperitet, kazala je Pramenković. U okviru obilježavanja Međunarodnog dana Bošnjaka, za sutra je najavljeno održavanje regionalne konferencije Bošnjaci u aktuelnim procesima, evropeizacija i balkanizacija.